Opozicija danas u Nikšiću praktično izgubila vlast. Zbog čega? Šta mislite da je glavni uzrok? Pa ovo je danas bio jedan novi čin, jedne mučne političke predstave s ciljem da se jedna ubjedljiva, jasna izboran poraz DPS-a i SDP-a pretvori u jednu lažnu pobjedu. To je toliko jasno da je ovdje slučaj prekrajanja izborne volje, što ima nekoliko dimenzija, pravnu prije svega, s obzirom da Ustav, čak članu 2, predviđa, tretira kao jedno krivično djelo negiranje izborne volje na demokratskim uslovima. Ima dimenziju političku da će ovo zahtijevati određeni odgovor i novu tenziju na političkoj sceni. I konačno moralni da je ovo pobjeda onih koji zagovaraju politiku kao nemoral, kao oblik otimanja, dakle, jedan teren određenog blata koje se legalizuje. Prema tome, ovo je jedan ozbiljan slučaj i on sigurno neće ostati bez određenog odgovora. Više puta se čulo iz redova opozicije da je u pitanju politička korupcija. Ima li opozicija dokaze za to? Pa vidite, mi smo dobili informaciju da je tužilaštvo pokrenulo određeno pitanje, prema tome naš osnovni potez mora biti da sačekamo da dobijemo odgovor i da vidimo što tužilaštvo je našlo u svemu tome da bi poslije mi izvodili dokaze. U svakom slučaju, sad imamo na pomolu jednu novu koaliciju, znači Milo Đukanović kao šef DPS-a, Drago Đurović kao poslanik i Ranko Krivokapić kao šef SDP-a. Dakle, to su 3 komponente nove koalicije, ne znam da li se još uvijek zovu Evropski Nikšić. Prema tome, mi treba da vidimo sada njihove poteze i da na neki način odgovorimo, a što se tiče tih dokaza, sačekat ćemo prvo da tužilac saopšti što je uočio i da uopšte pravne strukture vide i uporede ovaj čin sa članom 2 Ustava. Opozicija ne može ni da se dogovori oko predsjednika odbora za evropske integracije. Kako gledate na taj posljednji, da kažem, posljednje neslaganje među opozicionarima? Pa dobro, to je sada još uvijek u proceduri. Moguće da u prvoj rundi se ne dogovore, a da se u drugoj dogovore. Prema tome, to je materija još uvijek otvorena. U svakom slučaju bilo bi bolje da se odmah dogovore. Vjerovatno je i određena sjenka određenih problema u Nikšiću prisutna na odnose u opoziciji. Ja sam pristalica da se gradi povjerenje, nastavit ću tim stilom dok se može, dok se u trenutku kad se ne bude moglo, kao što se i ovim pregovorima na kraju krajeva dosta puta zablokiralo. Mislim, uvijek je dilema da li nastaviti ili zahtijevati da svako preuzme odgovornost. Jer ova odgovornost opozicije u kontekstu Nikšića ipak nije apstraktnog karaktera. Postoje razlozi, postoje subjekti, postoje akteri i tako dalje, no ostavimo to za drugu priliku. Kažite mi, da li komunicirate sa gospodinom Darkom Pajovićem, imajući u vidu da je on kazao da će isključivo sa vama da pregovara kada nakon svih nesuglasica među opozicijom? Pa ja ne mislim da je to, ako smijem da komentarišem, najbolja izjava, imajući u vidu da se opozicija ne može svoditi sada na lidere i tako dalje. To su drugi subjekti i komponente opozicije, prema tome treba da se komunicira. I nisu problem, čini mi se, interpersonalni, nego se radi o metodu rada, o načelima, takozvanim principima. Znači, ovdje postoji i ravan personalna, ali postoji i određena politika koja je dovela do određenih rezultata. Dakle, odgovarajući precizno na vaše pitanje, da, ja ću nastaviti da komuniciram. I kažete mi, evo pričamo čitavo vrijeme o nesuglasicama među opozicijom. Vjerujete li da možete biti zajednički kandidat opozicije na predsjedničkim izborima? Pa vidite, ja tu odluku još nisam donio i ako je budem donio, sigurno neće biti od odlučujućeg značaja da li će to biti, da li ću biti zajednički kandidat. Ja ću biti, ako budem nezavisan kandidat, a ostavit ćemo da pratimo političke procese, tako da ipak predsjednika države ne biraju partije, nego biraju građani, tako da mislim da svako ko se na ozbiljan način kandiduje imaće u vidu prije svega građane, pa onda na određen način i partije. Tako da u ovom trenutku to mislim da nije čak ni bitno. A da li ste među opozicijom razgovarali o vašoj kandidaturi? Ne, nisam razgovarao.